الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار دراغا مويا براتشو i cijenjene sestre, obaveza je muslimanu, vjerniku, da pazi i da računa vodi sa kim se druži na ovome svijetu. Koga je sebi uzeo za prijatelja, za svoga sahiba, s kim vrijeme provodi i kome svoj život daje. Jer je, braćo, vrijeme život. Čovjekov život je u danima. A dani su u satima, a sati su u minutama i tako dalje. Pa kada god daš nekome nešto od svoga vremena, dao si mu nešto od svoga života. Zato čovjek treba paziti i računa voditi kome daje ono što je najvrijednije kod njega. A to je vrijeme. Jer vrijeme predstavlja njegov život. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: La tu sahib illa mu'minan, wa la ya'kulu ta'amak illa taqi. Nemoj se družiti osim sa pravim vjernikom, sa mu'minom. Sa njim se druži
I nemoj da svoju hranu jede osim bogobojazan čovjek. Svoje vrijeme provodi sa mu'minima. A nemoj da svoju hranu jede osim teqi, koji je mutekija, koji se Allaha dželešanu boji. Zašto je poslanik sallallahu alaihi wa alihi wa sallam u ome hadisu kazao neka jede hranu tvoju samo teqi? Zato ako ti budeš, odnosno ako bude tvoju hranu jeo onaj ko se ne boji Allaha dželešanu, i ti ćeš doći u priliku da jedeš njegovu hranu. Jer koga ti ugostiš jedan put, dva puta, tri puta, i on će tebe bar jedan put. Pa ćeš onda biti prinuđen da jedeš hranu onoga koji se ne boji Allaha dželešanu. A takva hrana uglavnom neće biti ispravna. Pa ćeš time učiniti haram i učiniti grijeh Allahu tebareke ve teala. Hoće ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme da uspostavi vezu i da učini te međuljudske odnose zdravim. Pa da vjernik zna s kim se druži i kome svoje vrijeme posvećuje. Mi smo govorili o bidatima, o novotarijama. Kazali smo kakve su opasnosti novotarija, ili bar neke od tih opasnosti smo spomenuli. Kako su to ashabi bili osjetljivi i alergični na novotarije, kako su se obhodili prema novotarima, a o tome će biti također riječi u našem narednom predavanju. Kada bismo mi danas izolirali se i raskinuli sve veze sa novotarima, vidjeli bismo ih da su manji od makovog zrna. Ne bi ih niko spominjao. No međutim, danas ljudi se vežu za novotare. I što god je čovjek veći novotar, ljudi ga više vole. I više mu pažnju posvećuju, kao da se davetski program veže samo za njega. I kao da ovisi isključivo o njemu. I kao da se koplja ummeta lome oko novotara. O njemu pišu novine, o njemu govori televizija. Znači, biva u centru pažnje, a treba u stvari da je zanemaren, da ga niko ne spominje, da mu se okrenu leđa. Ali kada muslimani posvete novotarima pažnju i kada ih budu izdizali i gledali ih da su iznad uleme, onda novotari budu najdužih vratova. Ponosni zato što ljude odvode u dalalet. Ove godine na hadžu, kao i u drugim obredoslovljima, bili smo iskušani sa brojnim novotarima. Ja ću vam navesti dva primjera koja su se desila. Jedan od njih, koji sebe smatra da je učen, a nije sigurno okusio ništa od šerijatskog znanja, izdaje fetve. I priča stvari koje nemaju nikakve osnove. Pa kada ga neko upita, šta ti je dokaz za to što govoriš, kaže, kako je to pitanje? Kako je to pitanje? Kaže, ja sam ti dokaz. Kaže, ja sam dokaz. Uzvišen je Allah tebareke ve teala kaže, fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Pitajte učene ako ne znate. A ja sam učen. I ja sam vam dokaz. Znači, čovjek smatra da je on sam po sebi dokaz. Dokaz si ti i učen si ako su tvoje riječi potkrepljene sa kala Allah wa kala Rasulullah wa kala ti sahabe. Kaže Allah, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme i kažu ashabi, to je vjera, kako kaže Šejhul Islam Ibn Kajim. To je vjera. Kaže Allah, kaže poslanik i kažu ashabi. Kaže, ja sam ti dokaz. Ne trebaš drugog dokaza mimo mene. Jedan drugi kada je govorio ljudima i izdao im fetve, kazao je da čovjek može tavafiti tavaful ifada osmi dan dana teurije, da može činiti tavaful ifada. To nikad niko nije od islamskih učenjaka rekao. To najveći džahil nije nikada kazao. Zna se da se osmog dana izlazi na minu, znači noći arefata, ali niko nikada nije kazao da se taj dan može učiniti tavaful ifada. Niti da se može učiniti na dan arefata i tako dalje. Kada ga je jedan mladić upitao, šejh, šta ti je dokaz za to što govoriš? Kaže, dokaz su moje cipele. Tako je odgovorio. Inače, kod Arapa cipele su nešto pogrdno.
Kada čovjek hoće da uvrijedi nekoga najgorom uvredom, onda ga uporedi sa svojim cipelama i sliš o tome. Kaže, dokaz su moje cipele. I to je, po njihovim standardima, kufuru Allaha Đelešanu. Da čovjek poredi Kur'an i sunnet i dokaze sa svojim cipelama. Da nas Allah Đelešanu sačuva zablude. No međutim, kada se ljudi okupe oko takvog čovjeka, onda će se naći u 10 islamskih zemalja kako novine i sva sredstva javnog informisanja pišu o tome čovjeku kako je bio na hađu, kako je hađ obavio, kako je ljudima ukazivao na obrede hađa, upućivao ih i tako dalje. A on ih u stvari odvodio u zabludu. Govori stvari koje niko nije kazao od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme do današnjih dana, niti će to ko kazati do sudnjega dana. Znači, obaveza je muslimanima da raskinu sve veze i sve kontakte sa novotarima. Kao da nisu od muslimana. Pa ćete vidjeti onda kako ljudi drugačije razmišljaju i kako će gledati da se vrate u tu skupinu koja slijedi Kur'an i sunnet. A neće ostati ustrajni u svome dalaletu, u svojoj novotariji. Danas ćemo naći od muslimana onih koji pozivaju ka ujedinjenju islamskog ummeta. Bitno je da se ujedinimo. Ne gledajući na akaid, ne gledajući kakvog je ko akaida, bitno je da se ujedinimo, da nas je što više brojčano. Pa hoće da spoje između onih koji imaju ispravan akaid, akaid ehlu sunneta vol džemata, i onih koji imaju pokvaren akaid. Pa hoće da spoje onoga ko kaže Allah Đelešanu je na aršu, izvisio se iznad arša, sa onim koji kaže Allah Đelešanu je na svakom mjestu. Hoće da spoje. Šta hoće da spoje? Hoće da spoje istinu sa neistinom. Hak i batil. A to se nikada dvoje ne može spojiti. Jedne prilike, jedan islamski učenjak je raspravljao sa novotarima u jednoj džami o Allahu Đelešanu. I gdje se nalazi uzvišeni Allah tebareke ve teala. Pa su novotari govorili, kao što smo spominjali, kažu Allah Đelešanu nije ni lijevo ni desno, ni napred ni nazad, ni gore ni dole, niti je u svijetu, niti je mimo njega. Kada je to čuo vladar u to vrijeme, kazao je, ovo su, kaže, ljudi koji su izgubili svoga Boga. Izgubili su Boga, ne znaju gdje je. Niti je lijevo, niti je desno, niti je napred, niti je nazad, niti je gore, niti je dole, niti je u svijetu, niti je van svijeta. Nemaju oni Boga, oni su ga izgubili. Obožavaju, znači, nepostojanje. Nešto što ne postoji. A mezheb ehlu sunnata ul džemata i akaid jeste da se Allah tebareke ve teala nalazi iznad arša. Svojim bićem iznad arša uzvišen. Tebareke ve teala. I na to jasno ukazuje Kur'an i sunnet i konsensus prvih generacija. Uzvišen je Allah tebareke ve teala na 7 mjesta u Kur'anu spominje ajet u kome se kaže Ar-Rahmanu ala l'arši steva. Ili u tom smislu. Na 7 mjesta Allah se milostivi iznad arša izvisio, tebarake wa ta'ala. I kaže uzvišeni, ilaihi jesadu el kelimu tajibu wal amelu salih. Uzvišenom Allahu Đelešanu se diže lijepa riječ i dobro djelo. Diže se Allahu Đelešanu. Ilaihi jesad. Njemu se diže tebarake wa ta'ala. Pa gdje je to uzvišeni Allah Žešanu ako mu se dižu dobra djela? Sigurno nije na svakom mjestu. Jer se onda ta djela ne bi dizala. Bilježe Buharija i Muslim u svojim vjerodostojnim hadijskim zbirkama da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao Lemma kada Allahu l'halq ketebe fi kitabihi fehuve indahu fevka l'arš inna rahmeti sebeqat gadabi. Kada je Allah Đelešanu stvorio ljude, zapisao je u svojoj knjizi koja se nalazi kod njega iznad arša. Hadis jasan ko dan. Nemoguće ga je krivo protumačiti. To je nemoguće. Ta se knjiga nalazi kod Allaha tebareke ve teala iznad arša. A u njoj stoji moja milost je pretekla moju srdžbu. Hadis kod Buhari i kod Muslima. Treba li jasnije od ovoga? Gdje se to nalazi Allah Đelešanu? Također hadis Džarije, one služkinje, koji je poznat kod ehlu sunneta u džemata,
koga bilježe ima Muslim u svome sahihu, ima Ebu Davud, Nesai, ima Malik i drugi, u kome se navodi da je jedan ashab imao sluškinju, pa je htio osloboditi. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže dovedi mi. Pa je taj ashab doveo tu sluškinju pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je upitao, gdje je Allah? Prvo pitanje poslanika sallallahu alejhi ve selleme je bilo, gdje je Allah? Nije pitao, vjeruješ li u Allaha? I koja su to Allahova dželešanu lijepa imena i svojstva, nego gdje je Allah? Kaže, fissema, na nebesima. Omen ene, drugo pitanje poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a kaže, ko sam ja? Kalet, ente Rasulullah. Kaže, ti si Allahu poslanik. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme ome ashabu, kaže, oslobodi je, ona je vjernica. I'tiqha fa innaha mu'mina. Oslobodi je, ona je prava vjernica. Neki novotari kažu, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je doveo djevojčicu, sluškinju, koja ne zna ništa. Upitao je pitanje, kada je kazala nije Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme htio da se sa njom raspravlja, da je ubjeđuje. Ona je nepismena, pa je pustio. Kažemo, ovo opravdanje i ovaj tefsir je gori od onoga ko kaže da je ovaj hadis daif. A hadis nije daif, jer je hadis kod Muslima u njegovom sahihu. Gori. Jer se ovim tefsirom i ovim načinom interpretiranja hadisa vrijeđa poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prvo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita pitanje koje se ne treba pitati. Ne treba on da pita pitanje takvo jedne obične sluškinje. To je prva greška onda poslanika sallallahu alejhi ve sellem po njihovom komentaru. Druga greška jeste što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prešutao njenu grešku. Zna se da poslanik ne smije prešutati ništa od vjere. I nikada nećete, braćo, naći u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je prešutao neku grešku nekoga sahaba. Jer se to smatra vjerom. Jer bi odmah bilo prenešeno, tako je i tako učinio Ebu Hurajra ibn Abbas, Ajša i tako dalje, nije bitno. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prešutao. I to bi odmah bila vjera. To se ne može desiti. I znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je po njihovom komentaru prešutao njenu grešku. Da nas Allah dželešanu sačuva od takvog krivog tumačenja vjere. Vidimo znači da je ovaj hadis jasno ukazuje da se uzvišeni Allah tebareke ve teala nalazi na nebesima. Preciznije u prethodnom hadisu iznad svoga arša azza ve džel. U hadisu koga također bilježi ima Muslim u svome sahihu, ima Ahmed, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Yatini khabarun min as-sama sabahan wa masaa." Dolazi mi vijest sa nebesa ujutro i navečer. Odakle dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve selleme haber i odakle mu dolazi objava? Sa nebesa. Pa da je Allah dželešan na svakom mjestu, onda objava ne bi dolazila sa nebesa, već bi dolazila sa svakog mjesta. Ovo, braćo, što navodimo, ovo je samo jedna kap iz mora dokaza. Tako mi Allaha mogli bi sjediti danima i spominjati dokaze i mišljenje uleme koji ukazuju da se Allah tebarek tala nalazi na aršu. U hadisu koga bilježe Buharija i Muslim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednog dana svojim ashabima: "Etedrune ejne tezhebu hadi šems?" Znate li, kaže, kuda ide ovo sunce? Kalu, Allahu wa rasuluhu a'lam. Kažu, Allah dželešanu njegov poslanik najbolje znaju. Tako je bio odgovor ashaba kada nisu znali. Nisu se raspravljali i nisu ulazili u rasprave i polemisali i komentarisali i razglabali o onome o čemu ne znaju. Nego kažu, Allah dželešanu i poslanik znaju. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kal, fa innaha tazhabu hatta tasjuda taht al-arsh 'inda rabbiha. Kaže, ona ide, to jest sunce, ono u arapskom jeziku sunce je ženskog roda. Sunce ide sve dok ne dođe do arša i ispod arša učini seđdu, odnosno kod arša učini seđdu kod njegovog gospodara. Znači Allah tebareke ve teala se nalazi na svom aršu. Hadis koga bilježe Buharija i Muslim. Također hadis koga bilježi Buharija u svome sahihu, imam Tirmizi u svome sunenu, An-Nesai i drugi, u kome je
Zainab bintu Jahsh govorila ženama poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zawaja kunne ehali kun. Wazawaja ni Allah min fauqi sab'i samawat. Kaže, vas su udali vaši skrbnici, vaše velije, a mene je udao Allah Želešanu iznad sedam nebesa. Šta ćemo kazati na riječi ove majke vjernika? Govorila je to kome? Drugim majkama vjernika. Ženama poslanika, sallallahu alaihi sallam. Ali nijedna nikada nije porekla te riječi. Da je to bilo čudno ženama poslanika, sallallahu alaihi sallam, svaka bi každala, boj se Allaha, Allaho robkinjo, šta govoriš? Iznad kakvih sedam nebesa? Pa Allah je na svakom mjestu. A nije iznad sedam nebesa. Ali je to bilo poznato kod njih. Kao što je bilo poznato sve drugo što se tiče akide. Ništa im nije bilo nejasno. Kaže, a mene je udao moj gospodar iznad sedam nebesa. To jeste koji se nalazi iznad sedam nebesa. U hadisu, koga bilježe Buharija i Muslim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ela te'menuni wa ana aminu man fis sama. Kaže, zar mi nećete vjerovati, a ja sam povjerenik onoga koji se nalazi na nebesima. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da se uzvišeni Allah tebareke ve teala nalazi na nebesima. A koliko ima nebesa? Sedam. Znači uzvišeni Allah tebareke ve teala se nalazi iznad sedam nebesa. Preciznije, kako je došlo u drugim hadisima i u ajetima, iznad arša. Ar-Rahmanu ala l'arši steva. I draga moja braćo, kada bismo prevrnuli sve knjige Islama, nikada nećemo naći jednu jedinu predaju od nekog od islamskih učenjaka, ashaba, tabina, tabi, tabina, da je kazao da se Allah Žešanu nalazi na svakom mjestu. Ne samo to. Nećemo naći predaju da je kazao neko od njih da Allah Žešanu nije na aršu. Ni to nećemo naći. Svi su složni da je uzvišeni Allah tebareke ve teala izvisio se iznad arša. Pogledajte hadis koga bilježi imam el-Bejheqi i en-Nesai i za koga kaže imam el-Zehebi da je vjerodostojan. A osnova ovoga hadisa se nalazi kod Buharije i kod Muslima. Ali ova verzija je kod Bejheqija i kod Nesaije. Kad je Sa'd ibn Mu'az sudio plemenu Benu Kurejva, oni su tražili, neka nam kaže Sa'd ibn Mu'az, neka nam on presudi. Pa je došao Sa'd ibn Mu'az na magarcu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dobro nam došao o Sa'd. Kaže, oni traže da im ti presudiš. Kaže, presudit ću im Allahovim sudom. Smatram da trebaju, rahmukallah, smatram da trebaju svi borci koji su se borili da budu ubijeni. A smatram da žene i djeca trebaju da budu plijen muslimanima. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, "Lekad hakemte alejhim bi hukmi al-malik min fawqi sab'i samawat." Kaže, ti si im presudio Allahovom dželešanovom presudom iznad sedam nebesa. Ti si presudio o Sa'd ibn Mu'az Allahovom dželešanovom presudom koji se nalazi iznad sedam nebesa. Bileži imam Ahmed ibn Hibban, imam Ed-Darimi u svome dijelu Ar-Radu al-Džahmije i drugi sa lancem prenosilaca koji odgovara muslimovim kriterijima. Da je Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu ušao kod Aisha radijallahu ta'ala anha dok je bila na samrtnoj postelji. Pa joj kazao, o majko vjernika, tebe je poslanik sallallahu alaihi wasallam najviše volio svih žena. A nije volio osim lijepo. A nije volio osim lijepo. A potom je rekao, وَلَكَدْ أَنْزَلَ اللَّهُ بَرَاءَتَكِ مِنْ فَوْقِ سَبَا i سَمَوَاتِ. Ispustio je Allah Želešanuhu i očistio te od potvora munafika iznad sedam nebesa. Ibn Abbas to govori Ajši radijallahu ta'ala anha. Gdje je znanje Ibn Abbas, a gdje je znanje Ajše? I Ajša da prešuti takve riječi. Prvo Ibn Abbas da kaže takve riječi i Aisha radijallahu ta'ala anha da ih prešuti, to je nemoguće. Ali nam to neminovno, braće, ukazuje da su ashabi poznavali i bilo im jasno kao dan da se uzvišeni Allah tebarek i ta'ala nalazi iznad arša. Bileži imam Bejheqi u Sunanul Kubra od
Ibn Wahba, da je rekao, bio sam jednog dana kod imama Malika, a za ovu predaju, draga moja braćo, kaže Hafiz ibn al-Hajar, u Fethul Bariju, u 13. tomu, na 407. strani, kaže da je dobra, da je lijepa. I spominje također imame Zehebi u Sijeru, A'lam ibn Bela, u 8. tomu, na 100. stranici. Kaže ibn Wahb, bio sam kod imama Malika, pa je rekao jedan čovjek, o Ebu Abdullah, to je se obraća se imamu Maliku, Ar-Rahmanu ala l'arši steva, Allah se Dželešanu nad aršom izvisio, kejfe steva, kako se je to izvisio? Kako? Objasnim. Pa imam Malik oborio glavu i pocrvenio, naljutio se, potom je digao glavu i rekao, Ar-Rahmanu ala l'arši steva, kema wasafe nefsehu, wala yuqalu kejfe o kejf. Allah se Dželešanu nad aršom izvisio. I nije ispravno kazati kako i kako ispitivati. Pa je potom rekao imam Malik, ente sahibu bid'a, ahriđuhu. Ti si, kaže, novotar, istirajte ga napolje. Pa su ga istirali. Ne možeš ti biti u međlisu sa muslimanima. Jer ti muslimanima unosiš šubhu i sumnju u njihovu vjeru. Pa su ga zbog toga istirali tog međlisa. Vidimo, dakle, iz ovih predaja, da je kod ashaba bilo jasno gdje se Allah tebareke ve teala nalazi. E kako sad mogu doći neke kasnije potomne generacije pa da kažu pomirit ćemo između svih mišljenja koja govori. Bitno nam je da budemo zajedno. Zlo sa dobrim. Batil sa istinom. Širk sa imanom i tako dalje. To se nikada ne može spojiti. To se nikada ne može spojiti. Jer braćo, nas ne zanima broj. Da budemo brojčani. Da nas ima. Nas zanima kvalitet. Jer jedan čovjek može okrenuti cijelu jednu zemlju. Pogledajte Ibn Hazma el-Andalusija. Poznatog učenjaka bukvalističke pravne škole. Koji je živio u Endelusu. A u Endelusu, u današnjoj Španiji, je bio malikijski mezheb. No međutim, on je slijedio vahirijski, taj bukvalistički način razumijevanja pravnih dokaza. I to nije neispravan način. I to nije neispravan način s tim što imaju neke nepravilnosti u ovome mezhebu. No međutim, on u svome principu nije neispravan. Došao je i širio svoj mezheb u Endelusu. Bio je sam. Nikomu se nije mogao suprotstaviti. Svim je malikijama mogao odgovarati i mogao se suprotstaviti svim malikijskim učenjacima. I uspio je sam jedan čovjek da raširi svoj mezheb. Nikomu se nije mogao suprotstaviti do Ebu Walid el-Bađi. Jedan kadija malikijskog mezheba koji ima svoj poznati komentar na Malikovu muetu koji se zove el-Muntaka. Koji je štampan danas u 9 tomova. Nije mu se mogao niko suprotstaviti do ovaj Ebu Walid el-Bađi koji je umro 492. hidžretske godine. Izišao je u Alžir i učio 13 godina malikijski mezheb, pa se vratio, pa je raspravljao sa Ibn Hazmom. Pa bi nekad pobjedio Ibn Hazm, a nekad bi pobjedio Ebul Walid el-Bađi. Ali jedan čovjek, znači može, kada je ustrajan i kada se pouči Kur'anu i Sunnetu, može sigurno učiniti veliki hajr za vjeru. Zato muslimane ne treba da zanima broj, da mi kažemo, nas je malo. Jeste možda u čovjekovom srcu, nekad mu teško padne kad vidi malobrojnost muslimana, naročito onih pravih, svjesnih muslimana, ali treba u prvom redu da gleda i pazi na kvalitet. Na kvalitet. To je ono što je najbitnije. Pogledajte ashabe poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Izlaze na Bedr. Imaju dva konjanika. Izlaze, nisu spremni za rat i neće rat. Nisu ciljali rat. Izlaze sa dva konjanika i 300 vojnika. Nešto više od 300 vojnika. I susreću se sa vojskom koja ima 1000 vojnika spremnih za rat. Koji kolju svakoga dana po 10 deva. Susreću se sa takvom jednom vojskom. Nisu imali hrane da jedu. Nisu imali hrane da jedu. Kaže Džabir ibn Abdillah,
opisivajući ashabe pred Bedr. Kunna nadau temraten tahte lisanina, fenemusuha kema jemusu sabiju, wa nešrebu alejhe lma, fetektina jeumen ila lejl. Kaže, jedan od nas bi stavio jednu temru, jednu datulu pod svoj jezik. I kaže, sisao bi tu datulu kao što dojenče sisa svoju majku. Samo je znači sok vukao iz te datule. To je što ima. Potom bi popio vode i kaže, to bi mu bilo dovoljno za cijeli dan do naveče. Tako su izišli na bedr. Ni hrane, ni vode, ni vojske, ni spremnosti, te materijalne i tako dalje. Ni na kraj pameti nije bilo nekome od njih da će biti rat. Da će se odigrati povijesna, presuđujuća bitka za islam. Vi ste htjeli nešto, ali Allah je htio nešto drugo. Vi ste htjeli karavanu i dunjaluk, ali Allah Dželšanu je htio izdati ponos muslimanima. Kaže Sad ibn Abi al-Waqqas, kaže, kunna nekulu warakata šeđerim. Jeli smo, kaže, lišće sa drva. Lišće sa drva smo jeli. Predaju Džabiru obilježi imam muslim. Znači, nisu ništa imali. No, međutim, braćo, bili su kao ljudi sa jednim srcem. Kao da je to bilo 314, kako se navodi u predajama, ashaba, kao da je jedno srce bilo, a toliko tijela. U nekim se predajama navodi, kada je bila jedna od bitki, bili su ashabi ranjeni. Pa je bilo 11 poredanih ranjenih. Pa su donijeli prvom od otih ashaba vode. Pa je kazao, dajte mome brata do mene. Pa su dali drugom ashabu. Pa je kazao, nikako. Neću nikada popiti dok moj brat prije mene ne popije. Taj treći. Pa treći i tako do kraja. Nijedan nije htio piti dok nije došao do zadnjeg. Kad je došao do zadnjeg, kaže, Bože, sačuvaj da ja pijem. Vrati se na prvog. Kad se je vratio na prvog, već je prvi bio izdahnuo. Tako drugi, tako treći, tako sve jedno pored. I niko nije pio vodu. E nisu li to, braćo, ljudi koji su bili složni i koji su imali jedno srce? Možda 11 tijela, ali sigurno jedno srce. E zbog toga uzvišeni Allah tebareke ve teala i jeste dao ashabima ono što ne da drugim ljudima. A to je islamska država. Za 23 godine nas napraviti islamsku državu koja je raširila pravdu od istoka do zapada. I o kojoj će se govoriti i kojoj će istorija svjedočiti. Razlog ovome, draga moja braćo, jeste ispravna terbija. Ispravan odgoj od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa šta mislite? Kako će izgledati generacija koju odgoji Allahov vjerovjesnik alejhissalatu vesselam? Najbolji Allahov rob, najbolji učitelj, najbolji muallim i mudarris koji se je pojavio na zemaljskoj kugli. Zato danas, kada pogledamo mnoge fakultete i ustanove gdje se poučavaju generacije vjeri i dinu, vidimo da ti fakulteti nisu građeni na temeljima na kojim su bili građeni temelji ashaba. Odnosno, ne odgajaju se na ispravnim principima. Pa nađete da ima različitih akaida, različitih usmjerenja. Ne govorimo ovdje samo da ima fikskih neispravnih stvari, već pokvarenih akaidskih stvari koje uče učenici u školama i onda izlaze među ljude i šire takva neispravna vjerovanja. I onda sigurno da takav narod koji ima neispravno vjerovanje ne može doći do svoga prosperiteta i ne može doći do svoga napretka. Ovo razilaženje, odnosno bolje kazati, ovo zlo koga poučavaju na takvim fakultetima, najviše je izraženo u Allahovim dželešanu svojstvima i njegovim lijepim imenima. Tu najviše postoji novotarija i tu se najveći broj muslimana odveo u zabludu. Pa kada se spomene neko od Allahovih tebarake ve teala imena ili svojstava, onda novotari dolaze, pa mijenjaju to, negiraju to i učine uzvišenog Allaha tebarake ve teala da niti čuje, niti vidi, niti zna, niti živi i slično tome. Učine robove boljim od gospodara tebarake ve teala. Uzvišeni Allah azzawajal kaže, jeume yukšefu an saq
وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ. Toga dana kada se otkrije potkoljenica. Kada se otkrije potkoljenica. I kada budu pozvani da seđdu učine, neće moći. Toga dana kada se otkrije potkoljenica. Čija potkoljenica? U ajetu nije spomenuto. Kažu, kako vi možete kazati da je to Allahova dželešanu potkoljenica? Kada to u ajetu nije spomenuto, možda je to potkoljenica meleka, možda je potkoljenica čovjeka, možda je potkoljenica poslanika i slično tome. Kako vi možete kazati da je to potkoljenica Allaha tebareke ve teala? Kažemo, možemo kazati jer je to posvjedočio rob Allahov tebareke ve teala koji najbolje poznaje svoga gospodara i njegove propise, njegovu vjeru, a to je Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa bileže Imam Buharija i drugi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kod ovoga ajeta: "Jeume yekshifu rabbuna an saqihi." Toga dana kada naš gospodar tebareke ve teala otkrije svoju potkoljenicu. Otkrije Allah dželešanu svoju potkoljenicu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tumači ajet. I onda dođu novotari i kažu: "Ne, ne, ne, nije tako Allahov poslaniče. Nije tako, nema Allah dželešanu potkoljenice. To si ti vjerovatno pobrkao stvari i ne poznaješ to dobro. Nema Allah dželešanu potkoljenice." Ima li veće zablude od ovoga kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto kaže da čovjek dođe i da negira te riječi? Takvog bi Omer odmah sahranio. Takav ne bi živio dana jednog. Ali nemamo mi Omara. Nemamo mi Omara. Mi imamo Abdullaha ibn Ubeja i slično njemu, ali nemamo Omara. I zbog toga nam se dešava ono što nam se dešava. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ome hadisu: "I toga dana kada Allah tebareke ve teala otkrije svoju potkoljenicu, svaki mu'min će učiniti seđdu Allahu dželešanu." Svaki mu'min i svaka mu'minka. Da žene ne bi smatrali da nisu spomenute. Ne, spomenute su ome hadisu. Svaki mu'min i svaka mu'minka koji su činili seždu na dunjaluku, učinit će seždu Allahu tebareke wa ta'ala. A svako onaj ko to nije činio, ko je nifak u svome srcu krio, nije Allah Žešan nikad svoje čelo spustio, njegova leđa će biti kao jedan betonski odlivak. Neće moći učiniti seždu. Biće mu ukočena leđa. Pa kada god pokuša da učini tu seždu, neće moći je učiniti. Pa vidimo ovdje da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme potvrdio da uzvišeni Allah tebareke ve teala ima potkoljenicu. Da uzvišeni Allah tebareke ve teala ima potkoljenicu. No, međutim, kakva je ta potkoljenica? To mi, braćo, ne znamo. To mi ne znamo. Niti to naš razum može razumjeti. To je potkoljenica koja priliči i doliči Allahu tebareke ve teala. To niko ne zna kako ona izgleda. Ni odabrani poslanik, ni melek. Niko ne zna. To zna samo uzvišeni Allah tebareke ve teala kako on izgleda. Ista takva stvar je sa drugim svojstvima. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala odgovarajući židovima na njihovu zabludu: "Kaleti li jehudu jedum vahi maglule, gullet ejdihim o lu'inu bima kalu, bel jedahu mebsupa tani junfiku kejfe ješa." Kažu židovi: "Allahova ruka je stisnuta." Oni su govorili za Allaha dželešanu da je siromašan, da su oni bogati i slično tome. "Kaleti li jehud jedum vahi maglule." Kažu židovi: "Allahova ruka je stisnuta." Gullet ejdihim. Nek njihove ruke budu stisnute. "Wa lu'inu bima kalu." I neka budu prokleti zbog te riječi koje su rekli. "Bel jedahu mebsutatani." Njegove ruke su ispružene, dvije. Pa Allah te barake od tada sebi potvrđuje da ima dvije ruke. Da ima dvije ruke. "Junfiku kejfe ješa." Daje koliko hoće i kome hoće. Zar ne vidite da uzvišeni Allah tebareke ve teala ima stotinu svojih milosti? Stotinu milosti, jednu je spustio na zemlju, a 99 ostavio na sudnjem danu kada će biti najpotrebnija
njegovim robovima. I zbog te jedne milosti, pogledajte, otkako je Allah tebarak je otala stvorio nebesa i zemlju, koliko je ljudima dao, ljudima i džinima i hajvanima i insektima, koliko je Allah što mu dao. A to je sve jedna milost. Od te milosti majka voli svoje dijete. I od te milosti hajvan voli svoje mladunče. A to je sve jedna milost. A 99 je ostavio kada će biti ljudima najpotrebnije na sudnjem danu. Pa kažu, Allahova ruka stisnuta. A Allah tebarak je otala im odgovara i kaže, beli jedahu mebsutatan, Allahove ruke su ispružene i darežljive i daje kome hoće koliko hoće. I to što je Allah tebarak je otala dao od početka svijeta do dana današnjeg i što će dati do sudnjeg dana, nije umanjeno od Allahove dželšanu moći i njegovog kudreta, nikoliko kada se igla stavi u more pa se ponovo izvuče suha. Apsolutno ništa. Vidimo da je uzvišeni Allah tebarak je otala potvrdio ovdje da ima, znači, dvije ruke. Možda će neko kazati, znači ima Allah dželšanu desnicu i ljevicu. Kazat ćemo ne. Nema desnice i ljevice. Allah dželšanu ima dvije desnice. Allah tebarak je otala ima dvije desnice. Je lijeva ruka, lijevo je nešto što je manje vrijedno. Pa zato se čovjek lijevom rukom čisti i uklanja neprijatnosti sa svoga tijela, a desnu koristi da uzima, da daje, da se rukuje sa desnom rukom, da jede sa desnom rukom i tako dalje. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme je kazao, govoreći o svome gospodaru tebareke ve teala, okilta jedeihi jemin. A njegove oba dvije ruke su desne. Oba dvije Allahove tebareke ve teala ruke su desne. Kako izgledaju te ruke? Kao naše ruke? Ima nadlaktica, podlaktica, prsti, zglobi, tako? Ne. To nam nije niko opisao. Niti to zna poslanik sallallahu alejhi ve selleme, niti to zna Džibril, niti to zna Israfil, niti to ko zna bilo ko od Allahovi tebarake ve teala stvorenja. Niko. Samo isključivo uzvišeni Allah tebarake ve teala. Kao kada kažemo da je Allah dželšanu živ. Ljudi kažu nema Allah dželšanu ruke. Novotari kažu nema Allah dželšanu ruke. Jer ako bismo kazali da Allah dželšanu ima ruku, značilo bi da je njegova ruka kao naša ruka. I to bi bilo poistovjećivanje Allaha dželšanu sa njegovim stvorenjima, a to je kufur i to je zabranjeno. Jer Allah dželšanu ničemu ne liči. Kako kaže uzvišeni, lejse ke mislihi šej, wa huve semiul basir. Ništa mu ne liči, a on čuje i vidi. Ali mu ništa nije slično. Pa kažu, vidite da Allah dželšanu ništa nije slično, a ako kažemo da ima ruku, onda to znači da ima ruku kao što je ruka njegovih stvorenja. Kažemo, u redu, je li Allah dželešanu živ? Morat će kazati, htjeli ili ne htjeli, morat će kazati jeste. Ne mogu kazati da je uzvišeni mrtav, to bi bio kufur, kako Bog može biti mrtav. Kazat će, jeste živ, u redu, mi kažemo, onda je Allah dželešanu živ, kao i mi što smo živi. Život, njegov ili naš, isti, kažu, ne. Allahov dželešanu život je kako priliči njemu. Pa kažemo isto tako, Allahova dželešanu ruka je kako priliči njemu. Allah hođe šalu stopalo je kako priliči njemu. Ovdje je bitno da kažemo, kada navodimo ova imena, govorimo samo ono što je došlo u vjerodostojnim hadisima. Samo ono što je došlo u vjerodostojnim hadisima. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da se džehennem zatresao, pa je Allah hođe šalu stavio svoje stopalo u njega dok se nije smirio. Kako je stopalo, koliko je, Allah zna, to mi ne znamo. Ali kažemo, onako je kako priliči uzvišenom Allahu tebareke ve teala. Tako kažemo za mnoge druge stvari. Azza wa Jalla kaže: "Laysa kemislihi shay wa huwa as-sami'ul basir." Ništa ne liči Allahu dželešanu. To je pravilo, to je kaide. To je princip. Ništa nije kao Allah dželešanu, a on čuje i vidi. Pa Allah dželešanu je s jedne strane u ome ajetu negirao da liči nekome od svojih stvorenja, a s druge strane potvrdio da vidi i da čuje. Pa znači Allah dželešanu ima sluh i ima vid, ali opet ne liči ljudima. I stvari jasne ko dan. I to je selef razumio i zato selef oko toga nije puno razglabao. To je kod njih bilo jasno i oni su potvrdili i pripisali Allahu tebareke ve teala ono što je uzvišeni Allah azza ve džalla pripisao sebi ili njegov poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve sellem. A nisu prelazili te granice. Pa ne možemo kazati da Allah dželešanu ima oko, da Allah dželešanu ima neke druge dijelove, tijela koje mi spominjamo po ovim imenima, jer to nije došlo u
hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada spominjemo ovdje, braćo, ashabe poslanika sallallahu alejhi ve selleme, moramo kazati da se oni nisu nikada razišli u akaidu. Nema jednog jedinog akaidskog pitanja da su ashabi oko njega razglabali i da su se tu razišli. Sva razilaženja koja se navode od ashaba vezana su isključivo za fikh. To su fikhska razilaženja. Fikhska pitanja oko koji su nastale eventualne nesuglasice zbog različitih dokaza koji su došli do ashaba. Pa na primjer, razišli su se Ebu Hureyre ibn Abbas u jednom hadisu kada je Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu rekao: čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme da kaže: abdestite se od onoga što je dotakla vatra. Kaže: o Ebu Hureyre, hoću li se abdestiti zbog vode kojom sam se abdestio koji je prethodno dotakla vatra? Ja sam se abdestio sa ugrijanom vodom. Moram li se ponovo abdestiti jer je tu vodu dotakla vatra, a ja sam se abdestio njome? A poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: abdestite se od onoga što je dotakla vatra. Da li trebam ponavljati naš abdest zbog toga što sam se abdestio sa ugrijanom vodom? Pa je Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu uzeo u svoju ruku kamenčića punu šaku i kaže: tako mi Allaha, svjedočim Allahom koliki broj ima ovih kamenčića u mojoj ruci da sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je ovo rekao. Čuo sam te riječi od Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam i ne stavljam svoj razum ispred riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Potom je rekao: o bratiću moj, kada ti budem pričao nešto od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, nemoj mu navoditi primjere i nemoj mu navoditi dokaze iz svoga razuma. Odnosno, nemoj ti kontrirati riječima poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa svojim razumom, već prihvati ono što je poslanik alejhi salatu ve selam kazao. I tako je nastalo razilaženje između Ajše radijallahu ta'ala anha i drugih ashaba. Čak ima jedno djelo posebno napisano u kome se navode primjeri u kojima je Ajša radijallahu ta'ala anha ukazivala ashabima na njihove greške u fikhu i tako dalje. Između Ebu Hureyre i Ajše radijallahu ta'ala anha i brojni drugi primjeri. Ali svi ti primjeri su vezani za fikh. Nisu vezani za akaid. Znači, oni su imali jednoglasno mišljenje u akaidu. Što ukazuje da su se složili na svim akaidskim pitanjima kojim ih je poučio poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve sellem. Nisu nikada ashabi govorili ono što govore novotari. Nisu nikada kazali, na primjer, mi ne prihvatamo hadise koji nisu mutevatir preneseni, ne prihvatamo ih u akidi. To danas govore novotari. Hadisi koji nisu mutevatir, kažu, ne prihvatamo ih u akidi. A znajte, braćo, da je mutevatir hadisa mali broj. Jako mali broj je mutevatir hadisa. Pa znači, oni većinu sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme ne prihvataju u svojoj akidi. Ne prihvataju, braćo, svaki hadis koji nije prenešen mutevatir putem. Da u svakoj generaciji u lancu prenosilaca ima podskupina koja možda prenosi 10, 15 ili 20 tako dalje, da prenose taj hadis. Ako nije tim putem došao do nas taj hadis, oni ga ne prihvataju u akidi. Jer kažu, taj čovjek, taj ravija može pogriješiti, a akida je građena na nečeme čvrstom, postojanom, ispravnom 100%, a to je samo mutevatir. I ne može biti ništa drugo. Pa onda odbacuju hadise poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa kad govorimo o potkoljenici, oni će kazati: ne, taj hadis nije mutevatir. I mi ga ne prihvatamo. I tako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme po njima govorio uzalud. Mnoge stvari koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao, oni to ne prihvataju. A to se ne dešava muslimanima. To nije menheđ ehlu sunneta vol džemata. Kada bismo mi sada htjeli da uvedemo Japance, na primjer, u vjeru, u din. Japan se javno oglasio da hoće da primi islam. Inšallah. I mi poslali naše daje u Japan da pozivaju vjeru. I poslali jednog učenog čovjeka. Oni bi imali, Japanci bi imali puno pravo da kažu tome čovjeku: ne, idi ti i vrati se muslimanima. Mi ne prihvatamo od vas, nego samo mutevatir. Neka nam dođe 40 ili 50 vaših ljudi da nas poučavaju vjeru.
Jer ko kaže da se ne prihvata ono što nije mutevatir, ne može prihvatiti ništa što je došlo od jednog čovjeka. Pa ne bi mogli pozivati ljude na takav način u vjeru. Nego bi svaku zemlju morali svakom čovjeku, jednom čovjeku koga hoćeš uvesti u din, moraš slati 50 ili 40 ili 30 muslimanskih učenjaka da mu kažu jeste to što je ovaj kazao je ispravno mi to svjedoči. Jer nije mutevatir. Da Bog sačuva, to niko nikada nije kazao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao u Jemen Aliju radijallahu ta'ala anhu. I poslao je Ebu Musa el-Ešarija. Sa dva čovjeka poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poučio stanovnike Jemena akide. I fiku, i svemu. Nije slao skupinu ashaba. Sjećam se jedne prilike na fakultetu, jedan profesor je kazao, koji je tako imao pokvarena kaid, kaže, hadisi koji nisu mutevatir se ne prihvataju akide. Pa sam ga upitao. Mi imamo, kažemo profesore, mi imamo većinu, izrazitu većinu hadisa koji nisu mutevatir. Kaže tako je. Znači, ta većina hadisa se ne mogu prihvatiti u akidi. Kaže tako je. Kaže mu, to znači da je jedna polovina ili možda jedna četvrtina u najmanju ruku naše akide pokvarena. Da ne znamo njeno pravo porijeklo i da je ne možemo pripisati islamu. Gleda u mene i kaže, tako je. Pa kažem, dobro, šta da radim? Kaže, ne znam, ali je tako. Pogledajte, braće, zablude. Da čovjek sebe dovede, jer moraš, ako kažeš da ne prihvataš hadis koji nije mutevatir u akidi, moraš sebe na kraju dovesti do tog rezultata. Da ćeš kazati, odbacivamo, na primjer, 10 ili 15 hiljada vjerodostojnih hadisa i ne prihvatamo ih u akidi. Dobro, šta ćeš sada staviti namjesto tih hadisa? Nemaš ajeta, nemaš mutevatir hadisa, šta ćeš učiniti? Ništa. Znači, izgubilo se nešto od akide. Znači, islam se mijenja i od islama se gubi, u islam se može dodavati, onda šta to ispadne? Ispadne kao ono što su činili židovi kršćani u svojim religijama. Da nas Allah rešeno sačuvao takve zablude. Obaveza je muslimanima da uzimaju akidu iz Kur'ana i sunneta. Svejedno bio taj sunnet mutevatir ili ne bio mutevatir. Kako god da dođe, onda se to prihvata, jer su to riječi poslanika, sallallahu alaihi wasallam, a njemu dolazi objava od uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Dakle, vidimo, draga moja braćo i cijenjene sestre, kada pogledamo menheđ ehlu sunneta vol džemata, kako je to menheđ srednji onaj put. Nije ni pretjeranost, niti je nemarnost, nedotjeranost, nego je srednji put. Sve što je došlo od Allaha tebareke ve teala uzimamo. Sve što je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme vjerodostojnim putevima uzimamo. Ništa od toga ne odbacivamo. Potvrdimo i pripišemo Allahu dželešanu ono što je pripisao sebi. A ne pripisujemo mu ono što sebi nije pripisao. I to je sigurno najispravniji put kome je pozivao naš selef, kome su pozivali ashabi, tabini i generacije koji su bili nakon njih. A muslimanima je obaveza da slijede prve generacije. Jer bidati su se pojavili kada su ljudi odvojili se od svoje vjere ili kada su se udaljili od izvornog islamskog učenja, onda, znači, to izvorno islamsko učenje popunjavaju bidati novotarije koji svakako imaju jako štetno dejstvo po ovu vjeru. Mi ćemo, uz Allahu tebareke ve teala pomoć, nastaviti u narednim predavanjima ponovo govoriti o bidatima, o štetnosti bidata i novotarija po vjeru, da vidimo kako da se čovjek sačuva novotarija, kako da se sačuva novotara, da vidimo kako su to naše prve generacije postupale i kako su se ophodile sa novotarima, kako su, znači, pazile na svoju vjeru. Molim uzvišenog Allaha azza wa džel da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da popravi naša djela, naša stanja, stanja naših porodica, da olakša muslimanima cijelom svijetu, da pomogne borce na njegovom putu, i da nas spoji u dženetskim prostranstvima sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem iskrenim dobrim šehidima a divni su oni tu wa sallallahu ala nabiyyina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah
islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njega nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.